sam Andro Giunio. Inače sam dizajner, grafički dizajner, dizajner vizualnih komunikacija. Docent sam na odsjeku medijskog dizajna sveučilišta Sjever u Koprivnici i glazbenik, eksperimentalni glazbenik. Da, znači radi se u principu nekoj kompoziciji koja sadrži jako puno momenata improvizacije, koja imate nekakve ono fluidne dionice, jel, koje se izmjenjuju i nekako nadograđuju i nadopunjavaju u nekakvom ono intervalu. Obično to bude između, ne znam, 25 i 40 minuta ono za sad. Dakle, radi se o električnoj gitari kao instrumentu, ali to samo po sebi možda nije toliko bitno, nego me više zanima zapravo nekako kompozicija i formiranje nekakve ono strukture u vremenu. Ovdje sam generalno odlučio napraviti nekakvu vrstu varijacije na nešto što sam radio prije nekih dva mjeseca, dakle u galeriji Miroslav Kraljević. Koristio sam kazete i izvlačio zapravo analogne vrpce, jel, vani, i lupove sam koristio kao nekakvu vrstu snimke, dokumentacije onoga što sam izvodio uživo. Taj medij kazete je ono low-fi, jel, tako reći, pa samim time je mi je interesantno, jel, onda on medij kao takav postane prisutniji. Moj nekakav stav je da fakultet, odnosno javno sveučilište bi trebalo zapravo, mislim, ja nekako na tome pokušavam raditi, da se osvijesti nekakav proces rada i da se pokuša nekako ono aktivira studente da šire nekakva svoja područja ono i djelovanja i interesa, jer mislim da je to onako strašno bitno da se nekako ono osvijesti taj kreativni proces. Ja to gledam kao nekakvu svoju praksu koja je u biti vrlo toliko meni prirodna i spontana da ne razmišljam zapravo mnogo o tome šta nekako radim. Specifično je što je to svaki put zapravo nova stvar i to je nova nekakva ono struktura, kompozicija. Na taj način ja u biti nekako sam ono ispitujem granice i nekakva nova područja, i mislim, meni je prije svega naravno najvažnije da je to meni interesantno, da je to meni zanimljivo, da mi je to napeto, jer onda ako to nije, onda mislim nije ništa. Ne? To je užasno neobično, kao kad kažeš ono eksperimentalna glazba, ja zapravo ne volim tu riječ eksperimentalna glazba, ali kao ono, ne znaš kako to drugačije opisati. Ta nekakva forma kojom se bavim i na koji način ju izvodim je često zapravo stvarno neki ritual, vrlo osobni. Tu se događaju ono, nekakve ono, interesantne stvari, jer svaki put se generira nešto novo, opet sve zapravo ima tu nekakvu tu neku bazu, neku kičmu ono, u nekoj estetici koja mi je onako prirodna na neki način. Uvijek se zapravo ponovo iznenadim na izlogu suvremenog zvuka koliko različitih izvođača i situacija se zapravo može vidjeti. Jako mi se svidio jučer nastup trija John Chanter, Steve Noble i Simon Wright.
potpuno drugačije iskustvo, mislim, moglo je trajati još duplo duže što se meni tiče.